Protiv Dodika Tegeltije, Kukića i alternativne televizije, vlada Sjedinjenih Američkih Država poduzela je određene aktivnosti i uvela sankcije zbog, kako je navedeno, njihove uključenosti u značajne koruptivne i destabilizirajuće radnje. Stavljanjem na takozvanu crnu listu, Dodiku Tegeltiji i Kukiću je onemogućen ulazak u Sjedinjene Američke Države. U poruci ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini navedeno je da se ovim djelovanjem ističe posvećenost administracije američkog predsjednika regionu Zapadnog Balkana i pozivanju na odgovornost onih koji podrivaju Dejtonski mirovni sporazum i učestvuju u koruptivnim radnjama. Iz ureda visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini navodi da su sankcije jedan od instrumenata koje međunarodna zajednica može koristiti da pokaže da se blokada države neće tolerisati. Ako postoje političke nesuglasice, onda se one rješavaju kroz dijalog u institucijama Bosne i Hercegovine umjesto bizarnog i kontradiktornog monologa. Samo sa snažnim angažmanom u borbi protiv korupcije, Bosna i Hercegovina može ispuniti svoje težnje za članstvom u Evropskoj uniji, kaže visoki predstavnik Christian Schmidt. I iz Velike Britanije stigle su reakcije, pa je vlada podržala sankcije SAD-a, a to čine i članovi britanskog parlamenta. Za sankcije unutar Evropske unije nema jedinstvenog stava, ali iz Komisije za politiku susjedstva i pregovore o proširenju Evropske unije, međunarodnu saradnju i razvoj su jasnog stava kada je u pitanju korupcija i organizovani kriminal. Glasnogovornica komisije je navela da će nastaviti pratiti situaciju unutar Bosne i Hercegovine u tom smislu. Što se tiče reakcija unutar regiona i države, i one pristižu sa svih strana. Uglavnom se oglašavaju političke stranke i njihovi predstavnici. Za Tuzlanski kanton su interesantne reakcije parlamentarnih stranaka. Uglavnom govore predstavnici opozicije, dok, kako navode u poziciji, čekaju zauzimanje zajedničkog stava iz vrha stranaka. Najviše se gleda u SDP, odakle su se danas oglasili saopćenjem, kao iz naše stranke, jer su dio vlasti sa SBB-om i PDA, protiv čijeg predsjednika su uvedene sankcije SAD-a. Iz naše stranke ističu da je najznačajniji dio platforme zbog kojeg su ušli u vlast bila borba protiv korupcije, što je prepoznala i međunarodna zajednica. Umješanost u koruptivne aktivnosti crvena je linija naše saradnje. Vlast koja je odlučna za djelovanje protiv korupcije ne smije dozvoliti da jedan od predvodnika bude pod sankcijama zbog korupcije. Nadamo se da će ovo shvatiti u PDA i da će Mirsad Kukić odmah podnijeti ostavke na sve funkcije u ovoj stranci. Ovu ostavku smatramo imperativom. Ako do nje ne dođe, naša stranka neće više podržavati vladu Tuzlanskog kantona. U kantonalnom odboru SDP-a navode da je borba protiv svih oblika korupcije i kriminala jedno od glavnih opredjeljenja SDP-a i vlade Tuzlanskog kantona, što pokazuju i konkretne aktivnosti niza antikoruptivnih mjera koje je poduzela aktuelna vlada Tuzlanskog kantona kao jedina od svih dosadašnjih vlada u Tuzlanskom kantonu, a neposredno po preuzimanju mandata. Napominjemo da je vlada Tuzlanskog kantona donijela niz zakonskih rješenja u pogledu borbe protiv kriminala i korupcije, a posebno izdvajamo zakon o porijeklu i kontroli imovine izabranih dužnosnika, nositelja izvršnih funkcija i savjetnika u Tuzlanskom kantonu, te oformila Ured za borbu protiv korupcije. Povodom sankcija koje je State Department uveo predsjedniku PDA, naglašavamo da najozbiljnije shvatamo poruku Sjedinjenih Američkih Država i u skladu s tim ćemo, kao ozbiljna partija, na svojim organima donijeti stav i o tome upoznati javnost. U kasnim poslijepodnevnim satima saopćenjem su se oglasili iz pokreta demokratske akcije, a kojeg potpisuje predsjednik stranke Mirsad Kukić. Iznenađen sam i razočaran odlukom američke administracije u kojoj i kao pojedinac i kao predsjednik političkog subjekta vidim izuzetno velike prijatelje Bosne i Hercegovine. Smatram da će upravo uz asistenciju američke administracije Bosna i Hercegovina biti dovedena u okvire demokratičnosti, te sam u istom smjeru djelovao već godinama kako u okviru političkog subjekta PDA, tako i kao poslanik u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Obzirom da je odluka američke administracije uslijedila bez poštivanja mog osnovnog ljudskog prava zasnovanog na međunarodnim konvencijama, odnosno bez prava iznošenja argumenata druge strane, smatram da se ovdje radi o unaprijed utvrđenom cilju razbijanja probosanskog bloka i rušenju vlade Tuzlanskog kantona. Čvrsto sam ubijeđen da će američka administracija preispitati svoju odluku te pokušati naći načina da izađe iz začaranog kruga obmane i da će u buduće svoje odluke zasnivati na argumentovanim činjenicama
činjenicama kao administracija koja je u svijetu sinonim demokratičnosti. Pokušali smo dobiti reakcije predstavnika SBB-a, ali bezuspješno. U opozicionom SDA kažu da su svoj stav za Mirsada Kukića iznijeli još 2018. godine kada je isključen iz stranke. Ovdje mene zanimaju dvije stvari prije svega, to je odgovor pravosudnih organa, kako je moguće da State Department zna nešto što naši pravosudni organi ne znaju, to je jedna stvar, a druga stvar zanima me odgovor SDP-a na ovu situaciju i sami ste rekli, evo prije 15 dana smo pompezno najavili da se ulazi u revoluciju u borbi protiv korupcije, evo mene zanima s kim će to raditi, da li će biti časni i raskinut ovaj brak napravljen iz interesa. Šta će uraditi pravosudni organi nakon sankcija, pitanje je koji postavljaju i socijaldemokrata Bosne i Hercegovine. Ako pravosuđe ne dadne pravo rijek na to, onda mi tu nemamo ništa. A ja ću postaviti jedno pitanje. Da li postoji igdje na zemaljskoj kugli da pod istim krovom svaki dan sjede, piju kafu, bračni partneri, jedan na američkoj crnoj listi, a jedan je predsjednik opštinskog suda. I SDA i socijaldemokrate Bosne i Hercegovine nakon ovih sankcija očekuju poteze vlade, odnosno kantonalnog premijera. Mislim da čovjek sa takim moralnim integritetom i tako integritetom kao profesor u najmanju ruku bi trebao da da ostavku. S njima se slažu i u Demokratskoj fronti. Navode da su upozoravali nekadašnji BH blok u kome je bio SDP da ne idu u koaliciju sa PDA upravo zbog njenog predsjednika. Smatramo da ova vlada crnolistaška treba da podnese ostavku i da se instalira nova vlast na Tuzlanskom kantonu u kojoj građani neće biti kažnjeni na način da vladaju, da ljudi koji su pod ovim sankcijama raspolažu sa budžetom, odnosno narodnim novcem u narednom periodu i u ovoj izbornoj godini. Iz kantonalnog vijeća stranke za Bosnu i Hercegovinu pozivaju stranke vladajuće većine da se odredi zbog ovih dešavanja. Posebno je bitan potez SDP-a, navode i stranke za Bosnu i Hercegovinu. Jer opravdano je pitanje da li vlada koja ima podršku u ovom slučaju pokreta demokratske akcije, čiji predsjednik je na listi sankcionisanih, može raditi u interesu građana, odnosno može li opravdati svoj epitet koji je sama sebi dala da je ona antikoruptivna. U narednim danima očekuju se reakcije svih stranaka većine u Tuzlanskom kantonu.